Također živimo u vremenima kušnji, iskušenja, velikih previranja. Istinska vjera, naročito vjera kakva je objavljena Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, sve više i više se zatire, postaje sve veći i veći stranac, garib i među muslimanima. Popuštanja su postala javna pojavljeno, jasno se vidi. I sve to vjernika treba da zabrine, da se zapita šta će biti s njim. Zato mora da neprestano jača svoju vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Nikoga ne može sačuvati loše završnice, skretanja, odlaska u zabludu, stramputicu do Allah subhanahu wa ta'ala. Allah prejasno kaže svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam: inneke la tehdi men ahbabt, walakin Allahe jehdi men ješa. Ti ne možeš uputiti koga bi ti htio. Allah je taj koji upućuje. Ovi ajeti su objavljeni, poznato nam je nakon smrti Ebu Taliba, koji je toliko i toliko pomagao Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Od njegove 8. godine, je li tako? Od njegove 8. godine do 50. godine, 42 godine. Bio je uz njega. Od 8. godine Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam do poslanstva, pa i 10 godina poslije poslanstva. Mnogi mušrici, mnogobožci dolazili su mu, žalili se, tražili da im ga prepusti, prijetili da će prekinuti veze i s njim, međutim ostao je na strani Allahovog poslanika alejhi salatu, ali islam nije primio. Allah je jedini taj koji upućuje, jedini taj koji čovjeka učvršćuje u vjeri. Zato nekoliko puta svakodnevno učimo ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Najčešće se prevodi uputi nas na pravi put. Hidajet, ovdje uputa, ima dva značenja. Ispravnije značenje sačuvaj nas na pravom putu. Hidajet ima dva značenja, upute i učvršćenja, kako se to kaže, hidajetu dilala i hidajetu taufiq. Da te neko uputi, da ti neko ukaže šta je pravi put, pojasni, drži se toga i toga, povjeruj, drži se toga i toga, to može svako. Ali da te neko učvrsti na tom putu, pravom putu, to može jedino Allah subhanahu wa ta'ala. Zato kada učimo ihdine siratal mustaqim, ti si već na pravom putu, okrenut si prema Allahu dželle ve ala, klanjaš njemu, padaš njemu na seždu, ali niko ti ne garantuje hoćeš li sutra pasti. Zato kada učimo ihdine siratal mustaqim, budimo svjesni da to znači učvrsti nas na pravom putu. Naročito u vremenima iskušenja. Zato je nakon toga došlo siratal ledine an'amta alejhim, na put onih kojima si podario svoje blagodati. Blagodati se ne mogu postignuti prije iskušenja. Mora čovjek prvo biti iskušan da bi zadobio blagodati. Kako je bio upitan imam Šafija rahimehullahu ta'ala, da li je bolje da se čovjeku dadne položaj, da se učvrsti na tom položaju, pa da onda širi pravdu, širi znanje i ostalo poziva, ili je bolje da čovjek bude iskušan pa da bude strpljiv na tome. Kaže, a zar je moguće da dobije položaj prije iskušenja? A zar je moguće da dobije položaj i postojanost prije iskušenja? Nemoguće. Da bi zadobio blagodati moraš prije toga biti iskušan. I svaka blagodat je zasigurno iskušenje. Zato se u tom ajetu siratal ledine an'amta alejhim spominju, dakle, najbolje osobe. Kako se to tumači ajetom iz sure An-Nisa, da je to put vjerovjesnika, šehida, iskrenih šehida i dobrih. Onih, dakle, koji su najviše bili iskušavani. Pa nam je, dakle, itekako bitna, najbitnija veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Dakle, uputa je u njegovim rukama, na nama je da tražimo njegovu blizinu, da tražimo njegovu milost, da tražimo njegovu ljubav, zadovoljstvo za divno čudo što tražimo od svih drugih. Blizinu drugih, da budu zadovoljni s nama, da nas vole i slično. Allah počesto bude zadnji.